Plaćanje ekonaknade uređeno je uredbom o kriterijumima za određivanje aktivnosti koje utiču na životnu sredinu i obavezno je za sva pravna lica i preduzetnike. Od subote 18. jula na portalu Lokalne poreske administracije biće omogućeno elektronsko podnošenje prijava sa podacima od značaja za utvrđivanje naknade za zaštitu i unapređenje životne sredine. Oni imaju rok do 31. jula da podnesu prijavu na obrascu 1 koju mogu naći na našem sajtu u delu obaveštenja na sajtu grada, imaju je na raznim sajtovima i kroz tu uredbu je dat, gde upisuju sve svoje podatke i vrše sami obračun u smislu uticaja na životnu sredinu, razvrstavaju se, iznosi se kreću od 5.000 za preduzetnike, to je najmanji iznos na godišnjem nivou, do 2 miliona dinara za velika pravna lica i velike zagađivače. Nisu male cifre, ali napominjem da obveznici prave razliku da ovo nije odluka, da kažem, Skupštine grada Pirota, niti bilo koje posebne jedinice lokalne samouprave. Ovo je na nivou države donet zakon i uredba i obuhvata sve obveznike zagađivače. Nažalost, i mi smo iz mreže lokalnih poreskih administracija prigovarali, sugerisali, pisali, upućivali razne pitanja, mailove, dobili neke odgovore, tek očekujemo neke na neke nejasnoće koje će se javljati jer je ovo za nas prvi put da obračunavamo ovu ekotaksu. Kriterijum za određivanje aktivnosti koje imaju negativan uticaj na životnu sredinu je pretežna delatnost, ona koja je registrovana u APR-u i ona čijim je objavljivanjem pravno lice ili preduzetnik ostvario najviše prihoda. U prilogu uredbe može se vidjeti da li delatnost koja se obavlja ima veliki, srednji ili mali uticaj na životnu sredinu i propisanu visinu iznosa naknade. Visina takse također zavisi i od veličine preduzeća. Minuli period lokalna poreska administracija grada Pirota iskoristila je za izradu poreskih rešenja čija je podela počela i trajaće u naredne dve nedelje. Nema nekih izmena u visini utvrđene obaveze u odnosu na prošlu godinu, tako da ukoliko su obveznici redovni bili u plaćanju svojih akontativnih obaveza za februar i maj, sada samo nastavljaju plaćanje, to je 15. avgust i 15. novembar. Ukoliko imaju pretplatu, naravno to se računa, a sve mogu informacije u vezi stanja svojih obaveza dobiti lično ovde na šalteru. Naravno, poštuju se sve mere, obavezno je nošenje maski, poštovanje distance. Dva šaltera smo otvorili tako da nema većih gužvi, valjda se ljudi malo i plaše u odnosu na prethodne godine, kažem, manje je sada gužvi. Malinovićeva je istakla da su Piroćanci veoma ažurni u redovnom izmirivanju ove obaveze. Moram da pohvalim Piroćance, su bili redovni i da mi nemamo smanjenje u naplati poreza na imovinu. Nadam se će tako ostati do kraja godine. Nismo povećavali iznose, tako da očekujemo naplatu na nivou iz prošle godine. Olakšica jedina koja je zakonom propisana jednom uredbom vezana znači za porez na imovinu je bilo smanjenje kamatne stope u periodu vanrednog trajanja vanrednog stanja. Te su poreski obveznici manje plaćali obračunatu kamatu za kašnjenje od 11,5 na 1,5%. Podsećamo, porez na imovinu plaća se kvartalno. Rokovi po kvartalima su 15. februar, 15. maj, 15. avgust i 15. novembar.